Novopazarski glumac i pisac Mitar Belojica preminuo je danas nakon kraće bolesti. Belojica je rođen 8. septembra 1988. godine, a diplomirao je glumu u klasi profesora Envera Petrovcija na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Kao honorarni glumac igrao je u brojnim predstavama regionalnog pozorišta, a posljednju ulogu ostvario je u januaru ove godine u kamernoj predstavi Zidovi po istoimenoj knjizi Enesa Halilovića. Tokom prošle godine objavio je roman Prvenac na rubu, a ranije se bavio i muzikom. Vrijeme i mjesto sahrane bit će naknadno objavljeni, prenosi Radio 100+.